poslana. Od Boga sam poslana, da zasvetim sjajem svim, da ja svetu objavim, da se dole na zemlji rađa pravi Boži sin. Rodit će ga Marija, ta presveta djeva, rodit će ga ko čoveka, baš kakvi smo ti i ja. I on će biti bebica, mala, slatka, nemoćna, što zbog Boga i roda mora bežati od mača. Pećinica prekrasna, ko najlepša sobica, u njoj jagnje najmekše, zbog nas na zemlji rađa se. Zašto Bogić rađa se? Zašto se očovečuje? Zašto Bog sebi ljudski lik pripisuje? Jer je htjela da sebe u Adamu utisne, da se čovek njime obožuje. Po blagodati da čovjek Bog ostane. I zbog naše pratate Adama i pramajke Eve, zbog njihove slobodne volje, da se od Boga odvoje, da ne poslušaju zapovest svetu, ne jedi plodove što su na tom drvetu. Zabranjeno je od Boga jesti sa drveta toga, jer nas uzdržanje kroz poslušnost uverenosti uči. A tu tajnu svako kroz post i molitvu treba da dokući. Kolika je sreća Boga voleti i to mu svojim delima i dokazati. Nad starom pećinom zrak se zepada, prosti pastiri suva pustada, na jednom cuše anđela glas mi Boži sina, rodi nas. Da se rastu
đakon Goran je pravi veručitelj drug, sa njim je lepši molitveni godišnji krug. Otac Jovan je kao najlepši san, to je jasno kao dan. I gostoljubivog oca Damaskina, nastojatelja, manastira Svetog Marka, Indija ima. Zetinci materice kao i oci koji su pali na današnji penja dan, ujedinili su nas u jedan nebeski san, gde svi smo ostvarili Božji san. Da svako od nas stane kao jedna porodica na Božji glas. Napisano je davno da će djeva Marija sa starcem Josipom, koji je od roda Davidova, u Bitlejem doneti besemeno začetog Hrista. Nastade vreme rođenja, ali za to vam ne beše ni jednog mesta. No pećina se carici pokazuje kao krasna palata da vaskrsne pali lik Gospod Isus se rađa. Pripremi ste Bitlejeme, svima se otvori Edeme, rađe se jedro života u pećini od djeve proce. Misleni raj su u njene utrobe pokaza i u njemu božanski plod. Živi ćemo biti, nećemo kao Adam umreti. Hristos rađa se i pali ljudski lik obnovi. Jerubima častiju i od nebeskih vojskih slavniju, Bogorodicu djevu preču. Vidim tajnu, neobičnu i presanu, nebo, pećinu, jerubinski presto, djevu, jasno, mesto gde je položen Hristos Bog, koji se mestom obuhvatiti ne može, koga opevajući veličamo. Nebesna carice, o Bogorodice, poklon tvoj želimo, tebi se molimo. Spas nas od uvreda, zakon i od beda. Spas nas od uvreda, zakon i od beda. Poklonimo prime, carice presvrta. Milošću spasi me, Ja sam mudrac Balzara. Etiopije sam car i do...
zabune i da umi od greha očite i da čisti jednemo kleknemo pred Boga kao što i ja sad u ime svakoga. Ko se moli kaje, Bog oproštaj daje. Mudraci, učenoga svijeta znalci u ime i u ime čovječanstva sve celoga klanjamo se u podnožije Boga. Da svakome mira, blagostanja i sreće doda u životne vreće. To će vodi, anđeli cevaju, Hristo se rodi i modi zvezda. Zvezdu anđeli dosu peći i svetoj prispeli. Ođoj mu naši puni trepeta, poznaše slavu. Ljudi dobri, radujte se svi.
Jeva Hrista.